sina, suprugu, tazbinu, porodicu. Od Merzura, Biševca i Zasveta, Biševca 100 eura. Idemo sota, brate, a što ne bi moglo. Od Rika, od Rana, Melodina, 300 eura.
od Negodina, od Ripka, porodice Smajla Ginić. 400 eura ide za ovo kolo za Rahimovu snahu porodicu. Elezor Smajla Ginića od Rahima i njegova sina Alvira. I sve to ide od 200 eura. I sve to ide od prijatelja za prijatelje. Rahimovu snahu za Rahimovu porodicu Elezovicu Stopčilova.